U ovom dokumentu se navodi da je srpski velikodržavni nacionalistički projekat još stvarnost, te da je 9. januara 1992. godine izvršena ustavno-pravna agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Tog dana samozvana Skupština srpskog naroda u Bosni i Hercegovini usvojila je deklaraciju o proglašenju Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Taj čin bio je početak otvorene političke agresije na Bosnu i Hercegovinu od strane bosanskih Srba kao produžene ruke velikosrpskog srbijanskog režima. Formirani su, dodaje se, koncentracioni logori smrti za mučenje, silovanja i ubistva. Izvršeno je nasilno protjerivanje Bošnjaka, te uništen veliki broj duhovnih i kulturnih bošnjačkih dobara. U deklaraciji se kaže da je 9. januara počelo stvaranje genocidne tvorevine na tlu međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine. To je datum koji, ocjenjuje se, dezavuira entitet Republika Srpska i treba ga vezati s presudom Međunarodnog suda pravde u Hagu iz februara 2007. godine, kojom je sudski potvrđeno da su vojne i policijske institucije entiteta Republika Srpska počinile genocid. Ističe se da su Međunarodni krivični tribunal za bivšu Jugoslaviju presudom u slučaju Krstić i Međunarodni sud pravde presudom u predmetu Bosne i Hercegovina protiv Srbije i Crne Gore od 26. februara 2007. godine utvrdili da je na području Bosne i Hercegovine počinjen zločin genocida,